Tek promovisani trener praktično nije ni predstavljen fudbalerima u Lazarevcu. Svega sat vremena posle promotivne konferencije za medije, u sredu uveče dobio je otkaz. Prenosi Sport klub. Poklopile su nam se ambicije, već su angažovana pojačanja i želim više od borbe za opstanak. Čovek sam terena, radnik, ne volim priču, poručio između ostalog Dragan Radojičić uoči prvog okupljanja na Lazarevačkom stadionu. Prije svega bih želio da čestitam fudbalskom klubu Kolubara na fenomenalnom rezultatu prošle godine koji su postigli svima u klubu, predsjednicima, direktorima, sekretarima, sekretaricama, PR-u, svima, Zoranu Milinkoviću, šefu stručnog štaba sa njegovim stručnim štabom i normalno svim igračima, jer uvijek apostrofiram igrače. Ako igrači ne ispune ono što je za njih posao, onda ne može ni da dođe do rezultata. Ali sigurno da sam počastovan i obradovan što je fudbalski klub Kolubara se odlučio za mene da ih predvodim u prvoj istorijskoj godini super lige. Znam i siguran sam da imam i znanja i umijeća i iskustva i svega da mogu da napravim taj rezultat koji se bude tražio od mene. I to je bilo sve. Nije prošlo mnogo vremena i Radojičić je našao na otkaznoj listi. Odluku o smeni saopštio je Dragiša Urošević, sportski direktor Kolubare. Početak priprema zakazan je za četvrtak 10. jun, a upravni odbor u narednim danima imenovaće novog trenera.